Nakon 76 dana pauze nastavljeno je fudbalsko prvenstvo Srbije. U derbiju 27. kola Superlige Srbije Vojvodina u Novom Sadu igra sa Čukaričkim. U toku je finiš meča, koliko mi se čini, a Lazo Bakmaz donosi nam detalje. Lazo, koji je trenutno rezultat? Desetak minuta do kraja utakmice na Karađorđu u Novom Sadu, derbi u 27. kola. Vojvodina Čukarički 1-1. Naime, posle vođstva Novosađana u 14. minutu, golom koji je postigao Bojić 14 minuta pre kraja iz 11 terca, izjednačuje Terić. Nakon što je u gužvi u 16 tercu Vojvodine jedan od igrača Novosađana igrao rukom, a sudija Đožić dosudio najstrožu kaznu. Dakle, 1-1 je desetak minuta do kraja. Čukarički je bio bolji tim u drugom poluvremenu i ukoliko sabiramo utiske iz tog dela, onda možemo reći da je zasluženo došao do poravnanja rezultata. Ali ukoliko ima nešto važnije danas od rezultata, kada je o sportskom događaju reč, onda je to svakako i podatak da su sadržaji koji život znače konačno krenuli svojim tokom. Fudbal se vratio na veliku scenu i možemo reći već posle 1. juna, na osnovu informacije iz kriznog štaba vlade Republike Srbije, i publika će se vratiti na stadione s tim da razlika između gledalaca na tribinama mora da bude veća od 1 metra. Dakle, posle vrlo uzbudljive i na obe strane bogate šansama u prvom poluvremenu i vođstva Novosađana od 1-0, fudbaleri iz Beograda uspeli su da izjednače na 1-1 i tako učinili utakmicu neizvesno što se rezultata tiče do samog kraja. Podsjetiću, od ovog meča zavisi će i sama završnica borbe za izlazak na Evropu, u Evropu. Tako da možemo i razumeti igrače i želje igrača obeju ekipa da upravo u derbiju, u međusobnom susretu, večeras dođu na korak bliže evropskom takmičenju. Suprotno najavama trenera obeju ekipa i Veselinovića i Lalatovića, igrači i Vojvodine i Čukaričkog pokazali su mnogo više od onoga što smo očekivali od fudbalera koji 2,5 meseca nisu izlazili na fudbalsku scenu i koji nisu bili u punoj spremi. S obzirom na to da je i teren bio otežan za igru, možemo dati zaista visoku prolaznu ocenu današnjem meču. Naime, svi utisci govore u prilog tome da je ovo bila jedna iznadprosečna superligaška fudbalska predstava. Dakle, preostalo još nekih 5-6 minuta, računamo još i produžetak od nekih 2-3 minuta. U svakom slučaju, dakle, ono što interesuje sve naše gledalce u ovom trenutku, Vojvodina Čukarički 1-1.